Prvima je građanima između ostalog donio i veće račune za plin. To će najviše osjetiti penzioneri, pogotovo oni sa minimalnim penzijama. Njima će u ponedjeljak uz povećanje penzija biti isplaćen retroaktivni iznos od januara ove godine. Minimalna penzija kao relevantan podatak, ona koga se vide, će za april biti 371 marku i tako u toku 2019. godine cijele i dobit će razlike također za prva tri mjeseca, tako da će penzioneri s minimalnom penzijom sad u aprilu skupa sa razlikama dobiti stvari 407 maraka, dakle 371 i 308 maraka razlika. Iz Udruženja penzionera Federacije ističu da se usklađivanje svih penzija, osim onih najvećih, vrši po podacima rasta bruto društvenog proizvoda i troškova života. S obzirom na to da, kako ističu, PIO nije dobio službene podatke od Zavoda za statistiku za prošlu godinu, odlučili su penzije povećati akontativno, a hoće li ostati ovaj nivo povećanja ili će on biti veći i trebalo bi se znati u junu ili julu. Za branitelje, odnosno branioce koji su penzionisani po posebnom zakonu i na njih se odnosi ovo povećanje, odnosno usklađivanje, ali samo u iznosu 1,6 koliko je bio rast troškova života u prethodnoj godini. Jer u njih je poseban zakon i tamo nema da utiče rast BDP-a na njihovo povećanje. Najveći broj pripadnika treće životne dobi su oni sa minimalnim penzijama i iz Udruženja penzionera traže da federalna vlada iskoristi zakonsku mogućnost za vanredno povećanje njihovih primanja. Fadil Novalić, federalni premijer, kaže da minimalna penzija treba biti veća od 400 maraka. U Zavodu PIO kažu da su finansijski stabilni. U ovaj mjesec, zbog razlika za prva tri mjeseca, će iznos za penzije biti skoro 200 miliona i za ta sredstva ćemo mi imati kao prihod. Znači, povećana je i zaposlenost, povećane su prosječne penzije, povećana je finansijska disciplina, tako da smo mi sad sasvim finansijski stabilni, likvidni i očekujemo da će tako biti naredni period. Sada sa ovim usklađivanjem, i od prošle godine 1. marta ta penzija bila 326, a sad će biti 370, znači 44 marke. Prema tome, to je dosta veliki procenat. Susjedne zemlje imaju mnogo manje procente rasta, iako oni nisu mnogo boljem položaju nego mi kad su u pitanju materijalne situacije. Dok rastu životni troškovi, raste i vrijednost opšteg boda za obračun penzija u 2019. godini. Također za one koji budu penzionisani u ovoj godini, opšti bod biti u visini od 14,5 maraka.